Socijalistička partija Srbije osnovana je polovinom jula pre 25 godina. Opštinski odbor ove stranke je 23. oktobra na relaksu uz prisustvo brojnih zvaničnika iz naše sredine i Južnog Banata proslavio četvrt veka od svog osnivanja. Ovom događaju je za naš program izjavu dao predsjednik opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije Jugoslav Paunov. Mi večeras slavimo Socijalistička partija Srbije u Kovačici. Večeras slavi 25 godina svoga postojanja. Naime, vi znate da je pre 25 godina bila prva zemaljska konferencija gdje se ujedinio Savez komunista Srbije i Socijalistički savez radnog naroda Srbije. I tako je stvorena Socijalistička partija Srbije, za prvog predsjednika izabran Slobodan Milošević. I Slobodan Milošević je bio, vi znate, njen predsjednik dok god nije otišao u Hag i do svoje smrti. Programske osnove SPS-a su socijalna pravda i demokratski socijalizam. Partija je opredeljena za tržišnu ekonomiju i socijalnu pravdu, privatizaciju privrede, demokratizaciju društva i integraciju naše zemlje u Evropsku uniju. Na pitanje da li je realno da Srbija bude u Evropskoj uniji 2020. godine ili je realnije da to bude, kao što tvrdi njihov nov član Predrag Marković, ipak 2027. godine, pa Paunov ističe. Što se tiče Evropske unije, tu čovjek je teško da bude vidovit. Veoma teško. Naime, vi vidite da oni nama stalno postavljaju sve novi i nove uslove. Naime, danas su rekli više ništa, ne tražimo od vas. Vidite, već sutra se pojave sa nekim novim uslovima. Znači, to uopšte neće biti jednostavno, niti ćemo mi znati kada ćemo moći ući u Evropsku uniju. Vi vidite što oni rade, oni stalno nam traže. Recimo, na kraju će vratno biti uslov svih uslova, ja sam vam to jednom rekao na vašoj misli, uslov svih uslova će biti Kosovo. A ko od nas sme da prizna Kosovo kao nezavisnu državu? Pa niko. Globalizaciju ni Srbija ne može izbeći, a da li joj se može uspešno prilagoditi, predsjednik opštinskog odbora SPS-a je sljedećeg mišljenja. Globalizacija je, kažu da je to postalo moderno. Naime, to košta je. Znači, globalizacija u stvari zahteva odricanje jedan deo suverenosti jedne države. Međutim, ja se iskreno nadam da će naši političari biti dovoljno mudri, da će pronaći način i da se ne zamere toj ove globalizacije, a i da se sačuvaju nezavisnost ove naše države.